Ok, ovo će biti video o biciklu. Znači, ima savršena staza s obje strane, Stare Karlovačke. Znači, ovo je za vas koji ste recimo povezani s tim smjerom ili vas zanima. Kao što mene recimo zanima vožnja u tom smjeru biciklom. Dođe tabla i gotova staza. Dakle, Stupnik općina, sve pohvale. Ozbiljno, sa obje strane znači ceste su postavljene izvrsne staze za bicikliranje. Čekaj, malo se ovako krenuti zbog svjetla. Da, htjela sam reći to, da je super kad imate takve staze u svojoj, ajmo reći, blizini. Nije super kad neka općina, isto, znači govorimo o gradu Zagrebu, znači Lučko spada pod grad Zagreb, ali mislim da Gornji Stupnik spada već pod Zagrebačku županiju. Znam. Evo, ja se nalazim na granici, kao što vidite. I tu stvarno, evo, doslovno prestaje. Znači, kreće makadam, kreće borba za život. Htjela sam reći, znači, koliko bicikliranje je zapravo odlična stvar i da ne planiram, mislim, namjeravam. Jednostavno treba se uputiti po ovoj vrućini, odabrati dobro vrijeme, ujutro recimo idealno za nekakvu svoju destinaciju, biti spremna na stajanja po potrebi, imati opremu svu i uživati. Otići se kupati na nekakve potočiće, šume su blizu, jel, tu je i Samobor i Sveta Nedjelja, pa onda Jastrebarsko i Žumberak. Da sad ne nabrajam sve. Ali htjela sam reći isto tako vezano uz biciklizam. Ja sam imala sreću da sam kao mala imala bicikl. To jest, krala sam sestrin bicikl poni. I nije bitno što ja nisam mogla sjest, bitno je što sam ja provozila na njemu. Ako se dobro sjećam, bio je žuti, ali evo, treba pitati moje roditelje. Uglavnom, nemojte se rugati ljudima koji ne znaju voziti bicikl. Ja znam puno starijih ljudi od mene koji su jednostavno bili previše siromašni i nisu imali bicikl u obitelji. Tako da koji god sport ili šta god da vidite ekipu, izdržite, nemojte ispitivati, propitivati. Ne znam zašto, jednostavno sam osjetila potrebu da to kažem. Jer znam recimo da sam, od kad znam za sebe, vozila koturaljke, klizala na ledu, jel? Ali rolanje je bilo skroz nešto drugo. Tako da, eto, open your